Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 24. juna 2021. godine. Juče posle podne je izbio požar na delu deponije u Staroj Pazovi. Velika količina dima se mogla videti sa autoputa i iz delova Stare Pazove. U javno-komunalnom preduzeću Čistoća saznajemo da je požar lokalizovan, da su bagerima sa zemljom okružili mesto paljevine i da će biti saniran do kraja dana. Takođe saznajemo da je najverovatnije i uzrok požara neugašeni žar iz pečenjare koji je sa šutom juče popodne dospeo na deponiju. Velika vrućina i gasovi iz smetlišta učinili su da se požar aktivira i proširi. Najuspešnijim diplomcima na svim medicinskim fakultetima i srednjim medicinskim školama u Srbiji danas su uručeni ugovori o zaposlenju. Posao dobija 100 lekara i 200 medicinskih sestara, a ugovore o radu im je u Palati Srbija uručio predsednik Aleksandar Vučić. Svečanosti su prisustvovali ministar zdravlja Zlatibor Lončar, dekani medicinskih fakulteta, direktori kliničkih centara kao i direktori bolnica. Poslanici Skupštine Srbije danas su nastavili rad raspravom o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, koja donosi niz novina, a jedna od njih je da naknada zarade za porodilje ne može biti manja od iznosa minimalne zarade. Biće podignuta i maksimalna isplata naknade sa 3 na 5 prosečnih zarada, a prava poljoprivrednih osiguranika biće izjednačena sa pravima koja ostvaruju druge porodilje u Srbiji. Epidemijska situacija u Srbiji je sve povoljnija. Broj preminulih od posledica COVID-19 i dalje pada, a istovremeno se nastavlja imunizacija na punktovima širom zemlje. Mihajlo Jovanović, direktor Kancelarije za elektronsku upravu, rekao je da je oko 20 gradova prešlo broj od 50% vakcinisanih, a da se u 7 lokalnih samouprava vakcinisalo manje od 30% građana. Austrija je Srbiju uvrstila u bezbedne zemlje u vezi sa pandemijom koronavirusa, a građani Srbije od danas mogu bez ikakvih ograničenja da uđu i u Holandiju. U Srbiji je u posljednja 24 sata registrovano 80 novih slučajeva koronavirusa među 8.352 testirana uzorka, a od COVID-19 preminulo je još 6 osoba. Gradonačelnici i predsednici 25 lokalnih samouprava iz Srbije potpisali su danas povelju o osnivanju kluba opština i gradova sa povoljnim poslovnim okruženjem, BFC klub, i obavezali se da će udruženim snagama raditi na unapređenju uslova poslovanja na lokalu. Reč je o lokalnim samoupravama koje su prolaskom kroz program sertifikacija opština s povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi, BFCCEE, stekle potvrdu da pružaju uslugu po najvišim međunarodnim standardima. Članovi BFC kluba biće Niš, Kragujevac, Novi Sad, Loznica, Čačak, Kraljevo, Stara Pazova, Pećinci, Ruma, Leskovac, Zrenjanin, Požarevac, Lapovo, Ćuprija, Šabac, Paraćin, Inđija, Mionica, Velika Plana, Zaječar, Bor, Subotica, Sombor, Užice i Valjevo. U holu pozorišne sale sinoć je održan završni koncert učenika osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume. Predstavili su se najbolji učenici od 1. do 5. razreda, preko 20 polaznika sa odseka klavira, flaute, harmonike i violine, koji su svirali klasična dela prema svom nastavnom programu. Ovom koncertu su prethodila 4 javna časa. Izdvojeno odeljenje muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume u Staroj Pazovi je otvoreno od 2012. godine i trenutno radi u prostorijama društva Heroj Janko Čmelik. Od septembra će imati preko 100 polaznika. Nakon današnjeg, pred nama je još jedan tropski dan. Pretežno sunčano i veoma toplo, kažu meteorolozi, biće i u petak. Posle podne, uveče i noću na severu Srbije uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 18 do 25, a najviša od 35 do 39 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri. Doviđenja.